Odbojka se danas igrala u čitavoj Srbiji, ali i u mnogim gradovima i državama Evrope. Na inicijativu Odbojkaškog saveza Srbije organizovana je jedinstvena sportska manifestacija pod nazivom Dan više za odbojku, a ideja je bila da se odbojka igra u isto vreme u čitavoj Srbiji, ali i u Evropi, sa željom da se afirmiše ovaj sport i da se što veći broj dece opredeli da trenira odbojku. Tako se odbojka istovremeno igrala u gotovo svim mestima u Srbiji, a u akciju su se uključili klubovi, škole i mnoge druge organizacije. Tako je bilo i u Staropazovačkoj opštini, gdje je također bio dan više za odbojku, a odbojka se igrala u svim mestima i školama, u Staroj Pazovi, u hali ulici Branka Radičevića i hali Park. U hali ulici Branka Radičevića igrale su juniorke jedinstva, a u akciji trener Dragana Sekulović-Janković je rekla. Ovo je još jedna od više akcija koje je Odbojkaški savez Srbije organizovao da bi promovisao, popularizovao odbojku kao sport. Ideja je bila dan više za odbojku jer je 2016. godina prestupna godina, da se taj dan iskoristi, da se uključe ljudi, deca, da popularišu odbojku kao sport. Jovo Caković je okupio devojčice mlađe kategorije jedinstva i učenike osnovne škole Heroj Janko Čmelik i istakao da se radi o sjajnoj ideji koju je inicirao Odbojkaški savez Srbije. Dan više za odbojku je 9. februar sjajna akcija i sjajna ideja našeg Odbojkaškog saveza Srbije i marketing menadžera Zorana Avramović. Danas će svi u 12 sati da odigraju jedan set u celoj Evropi. Ja kažem, u celoj Srbiji, svi odbojkaški gradovi, a mi ćemo ovdje u Staroj Pazovi odigramo svim školama, osnovnim i srednjim školama, svim salama će da se danas promoviš odbojka, da se igra odbojka i u suštini danas je bitno pobedi odbojka, pobedi fair play. Vlasto, reci nam, kako ti se sviđa sve ovo? Pa lepo je, ali... Imaš treme malo? Da. A kaži mi, jel se ti baviš nekim sportom već? Ne. Pa ovdje ćeš sad da igraš odbojku, jel ti se odbojka dopada kao sport? Da. Pa jel bi htjela da treniraš? Pa da. Ovu jedinstvenu sportsku manifestaciju podržali su Ministarstvo za sport i omladinu Vlade Srbije, Sportski savez Srbije i Savez za školski sport.